Za kraj 20 minut! Za kraj 20 minut! Ja ostigla! Ško smrtljiva! Ško smrtljiva! Da je general Draža Mihajlović bio veliki srpski patriota i antifašistički borac. Komandant Jugoslovenske kraljevske vojske u otadžbini i glavni lider četničkog pokreta tokom Drugog svetskog rata. Mi smatramo da taj postupak treba što pre okončati, a da sadašnji režim, takozvani naprednjački režim, mora nastaviti ekshumaciju posmrtnih ostataka svih žrtava komunističkog terora.